Lepe vesti. Isplata studentskih stipendija i kredita u okviru sektora za učenički studentski standard Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja počinje sutra, 21. maja. Studentima će biti isplaćena 8. i 9. mesečna rata stipendije i kredita, a njen mesečni iznos je 8.400 dinara. Za izuzetno nadarene studente biće isplaćena 10. i 11. mesečna rata. Mesečni iznos studentske stipendije za studente osnovnih i master studije je 24.000 dinara, a 30.000 dinara za studente doktorskih studija. Isplata 8., 9., 10., 11. i 12. mesečne rate stipendija za studente nedostajućih zanimanja takođe sutra. Mesečni iznos stipendije za studente koji pohađaju studije za nedostajuće zanimanje je 12.000 dinara, dodaje se u saopštenju.